Turska, ben de ja, tatlı liman iyi veriyorlar. Sen tamo pojdo mi Kaj si ovo reklade? Evo, ja sam se kod Vidov si rekao, evo go gospod go Vidov. Iată. Varsayı bitireceğim, yokluğu hepçesi ol işte. Bu gösteriyor. Kaç Bey.
Vidim afričke slike nosu, će doći ovdje preke on prvim namjernikom čisti. Gledajte na selekcijama je ono Good, it is.